Na jednom predavanju Šejh Kudzović je rekao, odnosno spomenuo dvojicu učenjaka Kurtubi i kako ih razlikovati. Ja sam rekao da imaju dvojica učenjaka Kurtubi i kako razlikovati. Ovaj Kurtubi, ovaj Kurtubi. Koji je sad Kurtubi? Oba dvojica s Kurtubi. Kako ih razlikovati? Po imenu. Vidite ovaj. Isto kao i djeca. Ima, majka ima blizance. Neće nikad pogriješiti. Ma koliko god da liče, koliko da slični, otac i majka neće pogriješiti. Jer on je svaki dan šta? Tako je ovo. S učenjacima biti zajedno, družiti se sa njihovim knjigama, sa njihovim imenima, sa njihovim kada je rođen, kada je umro. To pravi razliku među njima. Ima Kurtubi, mi smo spomnjali, imamo Ebul Abbas al-Kurtubija i imamo Ebu Abdillah al-Kurtubija. Ebul Abbas al-Kurtubi, on je muhaddis. I on je učitelj ovoga drugog Kurtubija, Ebu Abdillaha. Ovaj prvi je umro 656. hidžreske godine, muhaddis, a Mufesri je umro 671. Pa je razlika u imenu i u godini smrti. I to su odmah dva različita šta? Čovjeka. To je dva različita šta? Čovjeka. Imate, na primjer, imam Zejleji. Imate Džemaluddin Zejleji i imate Fahruddin Zejleji. Prvi je muhaddis, a drugi je faqih. Jedan i drugi hanefije. Prvi umro 762. A drugi umro 743. Ovaj faqih koji ima svoje djelo Tebjinul Haqaiq, 7 tomova, veliko djelo, divno djelo hanefijskog fika. A ovaj prvi je, ima djelo Naspur Raje, valorizacija hadisa. Muhaddis i šta? Faqih. Imate Ibnu Arabi. Imate Ibnu Arabija Muhyuddina. Šejhul Ekber kod Sufija. On stovi kod njih kao, znači, je li tako, najvrhunski autoritet kod Sufija. On je umro 638. hidžreske godine. Za njega se kaže Ibnu Arabi. Imate Ibnu Arabija ili Ibnul Arabija salamom El Malikija, Ebu Bekra, koji je umro 543. Razlika je u menheđu i svemu razlika. Imate imama Buhariju. Buhari. Jerhamukallah. Buhari je umro koje godine? 256. hidžreske godine. Imate drugog Buhariju koji se zove Alauddin al-Buhari. Onaj što je napisao jednu izjavu, rekao šejhu Islamu Ibn Tejmije, koja je baš problematična i ovaj neprimjerna. Ali, da mu se Allah smiluje. Isto Buhari, Alauddin Buhari, on je umro 841. hidžreske godine. Imate Ebu Tajiba al-Buharija, koji je napisao dijelo Fethul Bejan u 8 tomova tefsir, on je umro 1307. hidžreske godine. Prije 130 godina. Sa Buhari. Koji je Buhari? Pa po imenu. Ebu Abdillah, Alauddin al-Buhari, Ebu Tajib al-Buhari. Sve razlikaju u godinama rođenja, ponekad bude i nekoliko stoljeća i tako dalje. Imate Gazaliju. Gazaliju imate Ebu Hamida. Ebu Hamid je umro 505. hidžreske godine. Veliki hadijski, veliki stručnjak, fakih, šafijski. Poznati imam Gazalija, autor Ihya ul-Umuddin, je li tako? A imate Muhammed al-Gazalija, savremenog učenjaka, koji je umro je 1416. hidžreske godine, prije šeha Albanija, Ibn Baza, Ibn Semina na 3-4 godine, i Mukbel al-Wada i Sejda Sabika i te elite koja je umrla u to par godina. Umro prije njih na par godina. Imate Ibn Rušt. Ibn Rušt ima djed, ima unuk. Jedan i drugi Ibn Rušt. Djed se zove ovako. Ebul Walid, Muhammed, Ibn Ahmed, Ibn Rušt, El Kurtubi. A sin, a unuk se zove ovako. Ebul Walid,
Muhammed ibn Ahmed ibn Rušt el-Kurtubi. Gdje je razlika u imenu? Ponovit ću. Zove se, djed se zove Ebul Walid Muhammed ibn Ahmed ibn Rušt el-Kurtubi. A njegov unuk se zove Ebul Walid Muhammed ibn Ahmed ibn Rušt el-Kurtubi. Gdje je razlika? Ha? Gdje je razlika? Ovaj prvi Muhammed dođe gdje do ovog? Jel Ebu i imen? U prvom imenu. Neko mi je odavde nešto rekao. Učinio mi se da je odgovor tačan, ali nećete da mi... Ista imena. Ebul Walid, Muhammed ibn Ahmed ibn Rušt el-Kurtubi. I unuk mu se isto tako zove. Pripiše se ponekad, preskoči svoga oca i pripiše se djedu. Tako se piše. Ali je djed umro 520. hidžreske godine, a unuk je umro 595. Unuk je rođen mjesec dana prije smrti djeda. Unuk rođen prije smrti djeda. I jedan i drugi malikijski pravnici. Ali Malikije kad kažu rekao ibn Rušt, misle na djeda. Jer je unuk se zabavio malo filozofijom. Pa su neki učenjaci zbog toga prigovarali, iako ima djelo koje zove Bidajetul Mujtehid. Jesi čuo za to djelo? Bidajetul Mujtehid, to je divni djela komparativnog fika. Malikijski fik, ali je komparativni u osnovi. Spominje mezhebe učenjaka i tako dalje. Pa se kaže djed i ko? Zato se kaže, rekao je ibn Rušt djed. Odmah ti znaš da se radi na, je li tako? Što je umro 520. hidžreske godine. A ako je Hafid, unuk od sina, onda je on umro 525. On je parazku još po godinama. I tako popitaju, znači, učenjaka i njihovi godina. Isto koji djeca kod kuće. Tako. Kako znaš, djecu razliku, ovo je rođen tada, ovo je tada, ovaj došao, te, ovaj, ne kaže, ovaj 15 minuta prije njega rođen. Dok, a isti gledaju, tako, kao gledani golubovi da su, naštancani. Isto. Kaže, ne, kaže, ovaj je stari, pa dobro, kako znaš da je ovaj stari? Pa, tako je ovo. Kad družiš se, učiš, jel tako, čitaš knjige učenjaka, znaš kad je rođen, kad je umro, gdje je živio, u kojoj oblasti, u kom mjestu, znači onda ne može čovjek, jel tako, ovaj tu može napraviti razliku. A ako se desi da se ne može razlikovati, onda se nađe, ovaj, to je kod učenjaka manji problem, to je kod učenjaka lahko razliku, to je problem kod ravija. Kad imaš dvojicu ravija, ista imena, i prenosi od jednog čovjeka. Kako ćeš znati koji je? Jedan sahih, drugi daif. Jedan pouzdan, drugi nepouzdan. Kako ćeš znati? Pa gledaš kome je on šejh. A, kaže, ovaj je njemu šejh. A nije, ovaj ne prenosi od njega. Ali imaš belaj problem kad prenosi ovo dvojica. E onda je belaj. Šta će onda raditi? Odbaciti. Jesi li ti živio u krajini? Neće se, neće skrešnit svoj ne ljut. Ja, što vidi da je nama pusti hadijsku nauku, ušak je šta bi mi uradili. Dobro. Ostavi sumnju. Dobro. Nije to ništa sumnjivo. Prenose dvojica od jednog šejha, ista imena. Kako ćemo znati koji je prenio? Gled. Pa nema veze, sreli su jedan i drugi sa šejhom. On je od šejha isto prenosio, to je jedan šejh. Jedan i drugi zove Muhammed ibn Ismail koji prenose. Koji je Muhammed? Gledamo, reci. Sinovi. Kome je prenio? Oni prenose od njega. Ali ja ne znam koji od njih dvojice prenosi od šejha. Jedan je pouzdan, drugi je nepouzdan. I kod mene je jako bitno, hoću li kazati da je ovaj ili ovaj. Jer ću hadis ocijeniti slabim ili vjerodostojnim. Gledam na učenike njegove, ko prenosi od učenika. Aha, pa se onda teško se desi da oni imaju iste učenike. Da imaju iste šejhove, da imaju iste učenike. To se teže dešava. A može se desiti.
Dobro, a kad se desi šta ću, e onda je tu ičtihad onoga koji ocjenjuje da na osnovu popratni nekakvih dokaza da procjeni o kom bi se moglo ravi šta raditi. Ili više prenosi hadisa od njega, ili je češće bio sa njim, ili taj hadis odgovara jednom od njih koji je sahih, jer odgovara drugim putima koji su vjerodostojni. Znači, mora biti popratni dokaz. I zato, braće, ocjena hadisa, to je tako precizno, nema šablona. Ti samo protruviš ko šablon i duvneš i tamo izlazi sahih daif. Nema toga ništa. Svaki hadis ima pravilnike za sebe, ima da ponekad sebi kosu čupaš sa glave, šta bi uradio dok ne ocjeniš hadis, kakav je šta. I zato to tim se bavili, znači, vrhunski hadijski stručnjaci.